Nevenka Jurešić, profesor političkih nauka u penziji, kandidat NDP-a za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kaže da ova stranka građanima Srpske nudi jaku ekonomiju, pravdu i bolju budućnost. Ona je istakla da politika isključivo treba da ide u smjeru interesa građana. Poslanički dodatak ja ću dati za studente u dobrotvorne svrhe. Prema tome ne idem zbog para, idem da pomognem ovoj stranci. I ljudi koji me znaju, ja mislim da će me prepoznati, da sam pošten čovjek, da ništa nisam uradila ono što nisam zaradila svojim radom i svojom pameću. Ognjen Bojanić, predsjednik aktiva mladih NDP-a Prijedor, kandidat za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, istakao je da 7 od 10 mladih u Srpskoj nisu zaposleni. On smatra da bi značajnom podrškom, subvencijama i podsticajima mladi ljudi ostajali u Republici Srpskoj i ne bi odlazili u inostranstvo u potrazi za boljim životom. Mladima treba dati da učestvuju u vlast, da učestvuju u sistemu odlučivanja. Većina mladih na Zavodu za zapošljavanje provede dugi niz godina. Zbog nepotizma ili stranačkog zapošljavanja ne mogu doći do izražaja u svom okruženju. Na čelu sa gospodinom Draganom Čavićem i stručnim ljudima koji su u njegovom okruženju u Republici Srpskoj doći do promjena. Tako da pozivam sve mlade ljude da glasaju za NDP, za listu na kojoj se nalazim ja i kolegica moja sa još 4 člana i da glasaju za gospodina Dragana Čavića. Iz NDP-a poručuju da će ukidanjem većine nameta rasteretiti privredu i pokrenuti nova zapošljavanja. Cilj je, kažu, povećati penzije i vratiti dostojanstvo onima koji su nas svojim radom zadužili. U planu je omogućiti transparentno zapošljavanje i omogućiti stručnim i sposobnim ljudima da se zaposle.